Akciji dobrovoljnog davanja krvi u Ribaru odazvali su se humanitarci različitih generacija, od onih koji su prvi put zavrnuli rukav do onih koji su se na ovakvim akcijama već odavno odomaćili. Svi oni su istakli da je pomaganje drugima na ovaj način od velikog značaja. Meni je dobar osjećaj i pozivam sve ljude da dođu i da daju krv, jer uvek je nekom potrebno da se pripomogne. Da dođu da daju krv, jer naše malo nekome znači mnogo. Po koji put već dajete krv? 147. To je predivan osjećaj davati. Ja sam preko 50 litara dao do sada. Kakav je osjećaj? Pa, super. Ne voli ništa? Ne. Organizator je bilo udruženje Sveta Trojica iz ovog sela. Dva puta godišnje organizuju akcije koje na njihovo veliko zadovoljstvo privuku veliki broj ljudi. Ove akcije su mnogo značajne, pogotovo sad kada posle korone počnu da rade bolnice normalno, kada počnu operacije i drugi hitni slučajevi, tada će ova dragocena tečnost da bude vrlo korisna za sve. Samo bih naglasio još da sve ovo ne bi bilo da nije nas predsjednik Dragan Marković Palma pomagao nam kako organizacijalno, tako i finansijski, da bi se ove akcije održavale kako treba. U organizaciji su im pomogli Zavod za transfuziju krvi iz Niša i Jagodinski crveni krst, u čijim prostorijama će već 25. februara biti održana sledeća akcija doniranja dragocene tečnosti.